U toku je realizacija regionalnog projekta Super škole koji su pokrenuli Regionalna kancelarija za saradnju mladih, RAJKO i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ, a koji su finansiraju Evropska unija i Savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj Savezne Republike Nemačke. U ovaj projekat uključeno je 60 škola iz država Zapadnog Balkana, a čak 18 škola je iz Srbije, među njima i Srednja stručna škola iz Pirota. Cijela ideja koja stoji za ove priče jeste zapravo da se pruži mogućnost mladima sa teritorije Zapadnog Balkana da putuju, budu mobilni, da upoznaju jedni druge i da na taj način razvijaju svoje iskustvo i prosto na taj način radimo na boljem Zapadnom Balkanu. Profesori i koordinatori iz škola su prošli dve obuke. Prva je bila online, a drugi trening je bio uživo u Prištini. Treninzima su prisustvovale profesorka engleskog jezika Marija Ćirić, koja je i koordinator projekta iz Srednje stručne škole iz Pirota, i profesorka Dušica Golubović. I jako smo ponosni na našu školu i na naš projekat, zato što smo izabrani među 25 najboljih projekata i ideja, među 130 pristiglih aplikacija. U pitanju je, znači, cilj ovog projekta jeste razmena učenika. Naša partnerska škola je jedna srednja škola, gimnazija Metodi Mitevski Brico iz Delčeva u Severnoj Makedoniji. Sam projekat ima za cilj razvoj interkulturalnog dijaloga, pomirenja, mira na Zapadnom Balkanu. Učenici su se do 23. prijavljivali. U okviru ovog projekta naša projektna ideja je u stvari bila da đaci daruju jedni drugima svoj talenat, da pokažu šta znaju i da se samim tim malo osnaže, da se ne stide, da se osjećaju prihvaćeni, da se malo ojačaju u tom iskazivanju onoga što znaju. Znači, glavna ta aktivnost će biti jedan talent show, Don't Give Up, Gift Up, koji će biti ovde u Pirotu, u našoj fizkulturnoj sali. Biće to velika svečanost gde će i deca iz Makedonije i deca iz naše škole predstaviti svoje talente. Prva razmena učenika planirana je u aprilu, kada će učenici srednje stručne škole sa dva profesora ići u Severnu Makedoniju, a druga poseta će biti u Pirotu. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuel Žiofre, rekao je da je Evropska unija proglasila 2022. godinom omladine i da je mlade stavila u središte svoje politike. Želimo da mladima ponudimo mogućnost da se dodatno obrazuju. Mladi su naša sadašnjost, ali i budućnost. Ovo je program kojim želimo da pomognemo mladima da se zaposle. Cilj je kreirati šanse za pomirenje u regionu kako bi se stvorili bolji uslovi za sve. Zato Evropska unija pruža podršku ovom programu, posebno u doba epidemije koronavirusa. Fokus je na omladinskoj politici, edukaciji i pomirenju. Ministar Branko Ružić je istakao da je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja od početka pružilo podršku projektu Super škole. Dodaje da je ovo dokaz više nego jasnoj nameri vlade Srbije da se regionalna saradnja ojača i podrži.